Gospodin Matić ima preko 100 mečeva i četvrti je prvak Bosne i Hercegovine. Prvak Balkana, osvajač svjetskog kupa. A prvo za Mahmudina Matića iz Zenice. Uživajte u meču večeri, suda svoga meča, Rinaldo Piccolotti, služba. Neka pa vidi bolji. Ovo je veći, nije, nije, veći je onaj, za 13 i po čevci. Ne, lako, što ono, neki 5 čevci. I Anđelotti udara loptu. Ubi ga! Ubi ga, sine! Ubi ga! Ubi ga! Tako je! Tako je! Tako je, pa šta su čovjek jači? Trebamo ga uvijek. Ako je jači? Pa ja, pa. Sanja Vrde! Ubi me! Noge, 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 noge se kose. Oni nisu kose. A? Ne, ne, ja, ja. Da, dobio sam noge, ali treba imati čvrste noge, ne napane, ja gore. Utiraj mu koljenu, leđa! U glavu! Glava je najbitnija!
Nek se posuđa mozgu! Yeah,
Hajde kuć, nemoj više, brat. Nabija ga. Ha? Nabija. Evo! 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 Oj, majku, da je oblast. Ja mislim da to završeno. Udri ga, ej! Ej! Ne, bom ubra geći. Alo, perka! Jebe mi se, majku. Udri ga! Udri ga, ovno. Je, pajite! Vidja je nije da. Ja sam koji je